Otkrivenje Jovanovo, 6. glava. Otvaranje 7 pečata. I videh kad jagnje otvori jedan od 7 pečata i čuh jedno od 4 živa bića kako gromoglasno govori: Dođi! I videh, i gle, beo konj, i onaj što seđaše na njemu imaše streljački luk, i dade mu se venac, pa iziđe pobeđujući i da pobedi. I kad otvori drugi pečat, čuh drugo živo biće gde govori: Dođi! I iziđe drugi riđi konj, a onome što seđaše na njemu dade se da uzme mir sa zemlje, pa da ljudi kolju jedan drugoga, i dade mu se veliki mač. I kad otvori treći pečat, čuh treće živo biće gde govori: Dođi! I videh, i gle, vrani konj, a onome što seđaše na njemu imaše vagu u svojoj ruci. I čuh kao glas između 4 živa bića govori: Merica pšenice za dinar i 3 merice ječma za dinar, a ulju i vinu nemoj da naškodiš. I kad otvori četvrti pečat, čuh glas četvrtog živog bića gde govori: Dođi! I videh, i gle, zelenkast konj, a onome što seđaše na njemu beše ime smrt, i ad iđaše za njim, i dade im se vlast na četvrtinom zemlje da ubijaju mačem i glađu i kugom i zverinjem zemaljskim. I kad otvori peti pečat, videh pod žrtvenikom duše zaklanih zbog Božije reči i zbog svedočanstva koje imahu. I povikaše snažnim glasom govoreći: Dokle, sveti istiniti gospodaru, nećeš suditi i osvetiti našu krv na onima što stanuju na zemlji? I svakom od njih beše dana bela haljina, i bi im rečeno da počinu još malo vremena, dok se ne navrši broj njihovih saslužitelja i njihove braće, koji ima da budu pobijeni kao i oni. I videh kad otvori šesti pečat, i bi veliki zemljotres, i sunce pocrne kao vreća od kostreti, a sav mesec posta kao krv, i zvezde nebeske popadaše na zemlju kao što smokva odbacuje svoje nedozrele plodove kad je ljulja jak vetar, i nebo se izmače kao knjiga kad se smota, a svakoga gora i svako ostrvo bi pokrenuto sa svoga mesta. I carevi zemaljski, i velikaši, i vojvode, i bogataši, i silni, i svaki rob, i svaki slobodnjak, posakrivaše se po pećinama i po gorskim stenama, i govorahu gorama i stenama: Padnite na nas i sakrite nas od lica onoga što sedi na prestolu i od gneva jagnjetova, jer dođe veliki dan gneva njihova, i ko može da se održi?